Pa zapravo se tu ne dešava ništa novo. Bosna i Hercegovina spremno potpisala niz međunarodnih konvencija i onda je implementirala skoro ništa od toga. Ako bi zaista bili iskreni u tome, i Bosna i Hercegovina i susjedne države, onda, na primjer, više ne bi bilo jezera otpada na Višegradskom jezeru. Onda bi imali, na primjer, barem međuentitetski voz koji bi redovno saobraćao, putnički voz. Onda bi imali umjesto gradnje po našim planinama, imali bi istinska zaštićena područja. Ovo sve što se dešava je samo još jedan pokazatelj da našim vlastima do okoliša uopšte nije stalo. A zelene agende i bilo šta drugo spremno će potpisati u nadi da će se ogrebati o neke novce. I to je jedini razlog zašto to i rade. Pa kad je dekarbonizacija u pitanju, Bosna i Hercegovina je na putu da uradi potpuno haotičnu dekarbonizaciju. Znači sad imamo situaciju da su cijene solarne energije i energije iz vjetra drastično opale i nize privatnih projekata koji pokušavaju da zarade na tom području. Međutim, će se tu desiti uslijed regulatornog haosa gdje oni uopće nisu obavezani da električna energija koju proizvode ostaje u Bosni i Hercegovini. Desit će se na kraju da ćemo mi taj naš zaista veliki potencijal u oblasti sunca i vjetra pokloniti privatnicima za nekakve bijedne koncesione naknade, da će sva ta struja ići za izvoz jer cijene su struje vani daleko veće, a da će ove naše termoelektrane raditi dokle god mogu. Raditi, zagađivati, ubijati ljude, proizvoditi CO2.